Crnogorska policija u narednih mjesec naročito će u sklopu akcije autobus kontrolisati sredstva javnog prevoza. Najveća meta preventivnih i represivnih mjera bit će taksisti. Pa zavisi, znači, ako se pogleda ima i ostali učesnici prave probleme, jedino taksisti, no možda najviše zbog toga što žure, na sve zarade, što više onda malo brže voze, to je to. U policiji kažu da je akcija isprovedena zbog primjedbi građana na često učešće taksista u udesima. U toku kontrole provjerava se ispravnost vozila, licenca za rad, moguće dejstvo alkohola ili iscrpljenost. Na primjer, imamo prilikom nezgoda, kad se dogode nezgode, imamo u većini slučajeva izjava od strane vozača da voze čak po 12-15 sati neprekidno, što nije dozvoljeno. Što se tiče kombija i autobusa, policija kaže da prouzrokuju manje problema, jer svako eventualno odugovlačenje na cesti donosi problem sa putnicima i plaćanje penala stanicama. Provjerava se šta šofer ima od opreme. Znači da imamo kompletnu zimsku i dodatnu ovu obaveznu opremu. Znači, trebamo da imamo lance, lopatu, vreću pijeska, zimske gume i onu opremu, prvu pomoć i ostale stvari. Provjerava se također i psihofizičko stanje za vožnju. Da ne bi došlo do premora kod vozača prekoračenjem tih normi, vremenskih normi, ograničenja njihovog vožnje. Policija u toku redovnih poslova pokreće mjesečne akcije u kojima pojačano kontroliše određenu grupu učesnika u saobraćaju, najčešće na osnovu primjedbi građana. Akcija autobus provodi se na teritoriji cijele države.